U Domu zdravlja u Raški juče je organizovana primopredaja nove opreme koje su pored direktora ove ustanove Milisava Galjka prisustvovali predsjednik opštine Raška Nemanja Popović, zamenik predsjednika Ilija Roglić i koordinator projekta Srđan Vasiljević. Naime, u okviru programa podrške nerazvijenim područjima koji sprovodi kabinet ministra bez portfelja, zaduženog za unapređenje razvoja nedovoljno razvijenih opština, opština Raška dobila je 8 miliona dinara za realizaciju projekta unapređenje zdravstvene zaštite stanovništva. Pored toga, još 10 miliona dinara izdvojeno je iz lokalnog budžeta za realizovanje projektnih aktivnosti. Realizacijom ovog projekta značajno je podignut kvalitet zdravstvenih usluga u Domu zdravlja, a povećan je i broj dostupnih dijagnostičkih procedura. Predsjednik opštine Raška, Nemanja Popović, istakao je ovom prilikom da je nova oprema u Domu zdravlja od velikog značaja kada je reč o unapređenju zdravstvene zaštite na teritoriji naše opštine. Preko kabineta ministra za nedovoljno razvijena područja i lokalne samouprave opštine Raška uspjeli smo da izdvojimo 10 miliona, opštinska uprava Raška je uspjela da izdvoji 10 miliona dinara, kabinet ministra je izdvojio 8 miliona i uspjeli smo da kupimo jedno terensko vozilo koje je bilo preko potrebno za dom zdravlja opštine Raška. Pored ovog vozila mi smo uspjeli da obezbedimo i 3 stomatološke stolice i 2 ultrazvučna aparata. Sve ovo je jako bitno za sve građane opštine Raška kako bi se unapredila zdravstvena zaštita svih građana na teritoriju opštine Raška. Direktor Doma zdravlja Milisav Galjak rekao je da će ova donacija značajno unaprediti kvalitet rada ove ustanove. Danas smo se okupili da se izvrši primopredaja vozila Dacia Duster koje smo preko ministarstva za nedovoljno razvijene opštine i u saradnji sa lokalnom samoupravom opštine Raška, mi kao Dom zdravlja dobili. Ovo terensko vozilo mnogo će značiti za unapređenje kvaliteta rada Doma zdravlja Raška. Prvenstveno je namenjeno za našu patronažnu službu, tako da će njima biti olakšano da dođu do svake porodilje, do starijih stanovnika naše opštine i ostali koje one obilaze u sklopu svog delovanja. Pored vozila, u sklopu ovog projekta Dom zdravlja je dobio 2 ultrazvučna aparata, 3 stomatološke stolice, za oftalmološku ambulantu dobili smo perimetar i dobili smo laboratorijski aparat za brzo određivanje vrednosti bilirubina. Koliko ova donacija znači Domu zdravlja, to će videti i naši radnici i korisnici kroz proces rada i korišćenja, jer ako vam kažem da smo naše ležeće pacijente sa internog odeljenja morali da vodimo u rengen kabinet na snimanje ultrazvukom, sada će to isto imati na internom odeljenju, znači neće biti primorani da idu bilo kuda. Naši ginekolozi neće više biti u poziciji da prave termine za potrebe te službe, nego će imati svoj ultrazvuk i kada imaju pacijentkinju čija dijagnostika zahteva pregled ultrazvuka, moći će da odrade u onom vremenu kad njima odgovara. Na pitanje je da li Dom zdravlja sada ima dovoljno terenskih vozila s obzirom na površinu teritorije koju pokriva, direktor Galja kaže. Dom zdravlja Raška pruža zdravstvenu uslugu na teritoriji od 700 kvadratnih kilometara, uglavnom brdsko-planinskog terena, u svim vremenskim uslovima, tako da terenska vozila od kojih imamo 2 Lade Nive i 2 Dastera do sada, ovo nam je treći, će mnogo poboljšati kvalitet rada i našim radnicima omogućiti lakši pristup da mogu u svakom momentu i u svakim vremenskim prilikama da dođu do svake tačke u našoj opštini gdje treba da pruže pomoć. Da li je dovoljno? Pa uvek je dobro imati više, zato što to su stvari koje se i kvare, i razno razni problemi sa vozilom,
tako da uvek treba imati makar jednu u rezervi ako zakaže neko od ovih da možemo da zamenimo. Ovu priliku direktor Doma zdravlja iskoristio je i da se zahvali nadležnom ministarstvu za nedovoljno razvijene opštine i lokalnoj samoupravi što su prepoznali probleme u ovoj zdravstvenoj ustanovi i što su, kako kaže, imali snage i volje da pomognu Domu zdravlja da lakše i bolje pruža usluge našem stanovništvu.